razgovarali, između ostalog i Vlahu, pored ova dva filma, da dovede, nažalost, hiljade metara budu dobre za festival, ali pripadne Jovanu Nenadoviću za film Povednost. Veslanje. Trka četverca sa Kornilarom. Četverac Srbije zaostao je na startu, ali prvi su na cilju. Ubedljivo prvi. I oborili su svetski rekord. Ko su ti momci? Kakve lične drame su prošle? Bilo je jasno da se radi o tumoru. Ovo je priča o snazi jednog sporta. A iz prve lige srpskog kulišta, Jelica Sretenović. Dobro. A few months ago, my oldest son Luca asked me about my life when I was his age. Ciao, momci. His question made me smile. When I was 18, it was 1986, and I had just signed my first contract to play professional basketball.